Pre 7 godina, kada je Veljko Smolović osnovao klub, ni najveći optimisti nisu mogli da pretpostave da će on za tako kratko vreme postati ne samo vodeći u gradu, već i zauzeti značajno mesto u srpskom karateu. Viziju koju je tada imao veliki majstor ovog sporta, stručnim i predanim radom pretočio je tokom ovih godina u delo. Kruna svega je poziv selektora reprezentacije velikom broju takmičara ovog kluba da brani boje državnog tima na ovom takmičenju. Mi smo jedan od retkih klubova iz našeg regiona koji nastupa sa ovoliko broja reprezentativaca. To je potvrda da se u našem radu, u našem klubu radi odgovorno, planski, i takav rad sigurno daje rezultate. Ja samo nadam da ćemo dobiti neku veću pažnju i podršku gradske strukture grada Kragujevca, što smatram da ova omladina, vidite i sami koliko ima volju njima, zaslužuje. Klub junior će na Balkanijadi predstavljati 7 od 11 takmičara koji su to pravo izborili. U klubu najveće nade polažu Ljubicu Zekić, jedinu Kragujevčanku koja je osvojila medalju u borbama na šampionatu države. Dobre rezultate najavljuju i ostali juniorovi reprezentativci. Ja sam se maksimalno trudila ovih, kažem, 12 godina da dođem do ovakvog rezultata. Prvenstveno što znam da nema devojka koja je ostvarila ovakav rezultat u Kragujevcu. Velika mi je čast što ću, kažem, braniti boje grada Kragujevca. Mnogo sam se trudio da bi postigao ovaj rezultat i to mi je od uvek bila želja i mnogo mi je drago što sam uspio tamo. Balkansko prvenstvo je jedno od najtežih i najjačih takmičenja u našoj kategoriji Nade i Pioniri pored talaca. Spremam se i nadam se uspjehu. Na takmičenju na kome će nastupiti blizu 2000 takmičara iz 12 zemalja, Srbija će imati 150 predstavnika. Svi oni obećavaju da će dostojno reprezentovati svoju zemlju. Ljubica Zekić i njeni klubski drugovi imaće i obavezu više, jer će tom prilikom želeti da u što boljem svetlu predstave i svoj grad.